Predsjednik HDZ-a 1990, Martin Raguž, posjetio je danas Tuzlu. Istakao je da je Tuzla jedna od najbitnijih i najvećih regija u Bosni i Hercegovini. Na predstojećim izborima 90-ka očekuje da birači iz Tuzlanskog kantona prepoznaju program i snagu HDZ-a 90. Biće demokratska i evropska Bosna i Hercegovina. Na početku obraćanja novinarima istakao je Martin Raguž, kandidat HDZ-a 1990 za hrvatskog člana predsjedništva. Dodao je da je obaveza budućih članova predsjedništva BiH da zaustave odlazak mladih i obrazovanih ljudi iz Bosne i Hercegovine na način da im u njihovoj zemlji obezbijede posao i stvore uslove za bolje sutra. Ljudi odlaze, mladi ljudi odlaze. Trebamo zaustaviti ljude, trebamo obrazovanje kvalitetno, trebamo energiju, trebamo poljoprivredu, trebamo zaokruženu jednu ekonomsku strategiju, trebamo jednu evropsku poruku, a ne, evo i Beograd i Priština se dogovorili, a da mi ovdje unutra ne možemo dva evropska prioriteta zadovoljiti. Ja sam spreman biti dio rješenja, ovdje javno obeća dakle odgovornost, ako ne uradimo to, položiti račun. Evo, to je taj program koji, vjerujem, sve više dobiva podršku. Raguž Tuzlu vidi kao grad pun mogućnosti za napredak, a ne kao mjesto koje je poznato po protestima radničke klase i uništene industrije. Nezaposlenost, egzodus, odlazak ljudi, nepolaganje računa biračima, javnosti, i evo, to je glavni razlog i sigurno dakle da u tom smislu očekujem jednu zaista pozitivnu reakciju ovdje u Tuzli, i to ona je već uslijedila, i naravno da je ovo jedan u nizu dolazaka i obilazaka, i sigurno dakle da očekujem i jednu značajnu potporu ovdje u Tuzli za jedan ovakav pristup za koji zagovaram. Raguž je danas položio cvijeće na spomen obilježju poginulim braniteljima 115. HVO brigade Zrinski na Husinu, kao i na spomen obilježju stradaloj mladosti na Kapiji. U večernjim satima je održana tribina pod nazivom Zaposlena i Europska Bosna i Hercegovina.